Otišao je profesor dr. Kemal Čustović, neurohirurg, čuveni, veliki, važni. Biografija od grada do grada. Rođen Beograd, fakultet Sarajevo, specijalizacija Celje, nastavak Sarajevo, pa nova specijalizacija neurohirurgija Beograd, pa opet Sarajevo, gdje i doktorira. Jedan je od začetnika neurohirurgije u našoj zemlji, a potom i profesor sjajnim generacijama. On je jedan od onih heroja u bijelom, kako smo u ratu zvali doktore i sve koji su radili i ginuli u bolnicama. Ostavio je trag uklesan u kamenu, napisao je dr. Kemal Dizdarević, njegov učenik, kada je profesor umro, pa dodao, vjerovatno bi se bez njegovog ključnog doprinosa odmah nakon rata sarajevska neurohirurgija u potpunosti ugasila. Ja, opet lično, ovo nigdje nije zapisano, a mora ostati kao trag za profesorom. Vrlo bitan trag. Svjetsko priznanje za koje samo ja znam. Profesor Čustović je u ratu u 1993. godine u septembru operisao moju sestru. Evakuacija krvi iz glave. Bez struje, agregata, običnim hirurškim sredstvima. Kao da je neki tamo, neki daleki vijek. Ja sam te njegove nalaze, uz ostalu dokumentaciju, nosio po svijetu kod najvećih neurohirurga Houston, Amerika, Frankfurt, Allensbach, Konstanz, Njemačka, Beč, Austrija, Ljubljana, Slovenija, pa slao u Rusiju, Italiju, Englesku. I svaki, ali svaki svjetski hirurg je rekao i napisao isto, potpuno isto. Citiram, nemoguće je da je ovo neko uopšte uradio, a kamoli u ratu bez ikakvog hirurškog modernog sredstva. Dr. Rosenthal, Frankfurt, Uniklinik, mi je rekao, sada prelazim na novu specijalizaciju, a imao je 39 godina. Nemam nakon doktora Čustovića više šta naučiti u neurohirurgiji. Hvala profesore u ime svih kojima si spasio život. Nisi jedini. Svi vi, heroji u bijelom, ste veliki. Hvala. Odlazak uglednih sarajevskih doktora uvijek je poraz za vremena koja dolaze. Jedan od zasigurno najuglednijih doktora bio je neurohirurg profesor dr. Kemal Čustović, koji nas je napustio u 87. godini života. Rođeni Beograđanin u Sarajevu završava osnovnu i srednju školu, a 1962. godine diplomirao je na Medicinskom fakultetu u Sarajevu. Nakon što je obavio staž, otišao je u Celje u Sloveniju, gdje je završio dvije godine specijalizacije iz opšte hirurgije, a studij je opet nastavio u Sarajevu, te je 1970. godine položio specijalistički ispit. 70. godine su mu donijele veliki uspjeh, pa je tako 74. godine završio specijalizaciju iz neurohirurgije ispred komisije u Beogradu. Važio je za jednog od začetnika neurohirurgije u Bosni i Hercegovini. Vjerovatno bi se bez njegovog ključnog doprinosa neposredno nakon rata sarajevska neurohirurgija u potpunosti ugasila. Bio je pravi Sarajlija, iako rođen u Beogradu, čovjek sa druge strane nacionalizma, naš čovjek, primjer bolje bosanske strane, čovjek spontanosti i šale, zaljubljenik planine koji je u svojim najboljim godinama poznao sve tajne neurohirurgije i sve toponime njegove Bosne i Hercegovine. S poštovanjem i zahvalnošću se sjećam jednog od heroja neurohirurgije, dragog profesora Kemala Čustovića. Svoju akademsku karijeru započeo je kao asistent na Medicinskom fakultetu u Sarajevu, a 1988. godine odbranio je doktorat. Mnogi će ga pamtiti i kao šefa odjeljenja za intenzivnu jedinicu neurohirurgije. Profesor dr. Kemal Čustović nije bio poznat samo u Sarajevu, tokom svog rada usavršavao se i u regionalnim centrima, ali i u inostranstvu. Ostaće upamćeni kao čovjek koji je tokom opsade Sarajeva, osim rada na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, pomagao i u zbrinjavanju neurohiruških pacijenata u općoj bolnici primarius dr. Abdullah Nakaš. Za svoj dugogodišnji rad, profesor dr. Čustović je 2005. godine, povodom 110 godina KCUS-a, primio priznanje za poseban doprinos u napređenju hirurgije. Svoj radni vijek završava kao profesor i šef odjeljenja za neurohirurgiju. Profesore dr. Čustoviću, hvala na svemu. Vaš rad je lekcija i sadašnjim i budućim generacijama. Rahmet vam duši.